Stanovnici Detelinare mogu očekivati nova parking mesta za motorna vozila do kraja godine. S obzirom na to da je izgradnja parkinga na Bulevaru Evrope na tenderu Gradske uprave za građevinsko zemljište i investicije dodeljena pre 7 dana Novosadskom put investu. Gradnja parkinga će koštati gotovo 60 miliona dinara sa PDV-om. Reč je o prvoj fazi radova, a rok za završetak je 150 kalendarskih dana. Novi parkinzi planirani su na prostoru koji je s južne strane oivičen Futoškim putem, a na severu ulicom Kornelija Stankovića. Kako je u tenderskoj dokumentaciji konstatovano, na Detelinari je nedostatak parkinga jedan od gorućih problema koji u velikoj meri utiče na kvalitet života stanovnika tog dela grada, pa je planirana gradnja mesta sa kosom šemom parkiranja uz desni kolovoz i to na dužini od oko 1400 metara. Predviđeno je ukupno 201 parking mesto, s tim što će najpre od betonskih ploča biti izgrađeno 181, od kojih je 6 namenjeno za vozila ljudi sa invaliditetom, dok je u drugoj fazi planirano još 20. Na Bulevaru Evrope predviđeni su parkinzi na deonicama između ulica Janka Veselinovića i Hadži Ruvimove, Hadži Ruvimove i Branka Bajića, Branka Bajića i Futoške ulice, kao i na prostoru od Kornelija Stankovića do Janka Veselinovića. Osim novih parking mesta na Bulevaru Evrope, predviđena je izgradnja dve podzemne garaže i to u delu između ulica Janka Veselinovića i Hadži Ruvimove i između ulica Kornelija Stankovića i Janka Veselinovića. Taj projekat je još uvek u fazi planiranja. Iz Gradske uprave za građevinsko zemljište i investicije naveli su da će se prilikom izgradnje novih parkinga voditi računa o očuvanju zelenih površina, te da će drvored na Bulevaru Evrope biti sačuvan i svako stablo zaštićeno. Osim toga, bit će ostavljen prostor za nove sadnice šiblja i zelenila, a stari sistem za navodnjavanje će biti zamenjen novim, savremenijim.